U pitanju stoji selam, pitanje glasi: izostavim da klanjam podne namaz, pošto radim, želim da znam šta trebam prvo da klanjam, ikindiju ili farz podne namaz. Koliko je bitan tertiv s jedne strane i ostavljanje namaza izvan namaskog vremena. Allah vas nagradi. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu rasulillah. Sada je pitanje proizvod nepoznavanja propisa vezano za vakat, za namaz. Osoba ima mogućnost da spaja namaska vremena pod ikindije, akšama, jacija, koja je na putu. Osoba koja nije na putu, njeno je obaveza da klanja u namasko vrijeme i to u prvom namaskom vremenu. Vrijeme ne treba odgađati, nemamo za pravo. Na radnom mjestu moramo se naviknuti da imamo mogućnost da obavimo ono što nam Đelešenu naređuje. Vjeruj din, ne može niko osporavati i u namasko vrijeme 5-10 minuta, znači svaki posao može se naći mogućnost, a to što neko nije navikao, moramo naviknuti sredinu da vjernik u vrijeme namaskog vremena nema ništa preče od namaza. Jer Allah subhanahu wa ta'ala naređuje namaz u njegovo vrijeme, inna salate kanat alal mu'minina kitaban mawquta, zaista namaz u određeno vrijeme, vaktu, isprijeti onima koji odgađaju namaz, riječima fawailun lil musallin. Alladina huma an salatihim sahun, teško se klanjaču koji namaz nemarno uzima. A to je jedno od nemarnog uzimanja, jeste odgađanje da ga ne klanjamo u njegovo prvo vrijeme. To molim Allah subhanahu wa ta'ala da u namasko vrijeme bude orijentir koji će nas uvijek vraćati stvoritelju subhanahu wa ta'ala, tako da namasko vrijeme ne možemo niko remetiti. Da nema ništa preče odnosa prema stvoritelju subhanahu.